Naš amaterski boks već godinama nije ono što je nekad bio. Nema jake lige, nema medalja sa najvećih evropskih i svetskih takmičenja. Sa druge strane, sve je izvesnije da ćemo daleko lepšu budućnost imati u profi boksu. Trener Ljubiša Ignjatović priprema jednog od najtalentovanijih boksera u Evropi, Nikolu Stevanovića, kojeg u aprilu u Napolju čeka meč za titulu prvaka sveta. Koliko je moguće da ponovo dobijemo prvaka sveta u boksu? Pa, znate, Vuk Mitić je propustio tu šansu, Nikola sigurno neće. Široj bokserskoj javnosti je poznato da je Nikola najmlađi evropski profesionalac, debitovao je sa 17 godina, on već ima 10 mečeva i 10 pobjeda i on 19. aprila u Napoliju, to jest u Napolju, boksuje protiv Salvadora Anuncijate, svetskog prvaka omladinskog u verziji IBF. I ne samo da se nadam, nego sam siguran da će Nikola doneti prvu titulu svetskog šampiona u Srbiju. Nikola kaže da nema uzora u svetu boksa. U Džak je počeo od udara već sa 5 godina, sa 17 je ušao u profi ring i do sada je imao 10 mečeva i isto toliko pobjeda. Pa od malena taj sport mi u krvi i kao klinca Ćale me obučavao stalno i zavoleo sam ga i nastavio da ga treniram. Dugogodišnji trening Nikoli je dao i potrebno samopouzdanje. Uspeh koji je do sada ostvario za njega nije iznenađenje. Pa očekivao sam jer su me vodili dobri ljudi, menadžer Čupa, tu su i dobri sparing partneri, Drago, Plavšić, Coka, očekivao sam dobre rezultate i postigao ih. Nikolu Stevanovića kao i njegove klupske drugove prvo očekuju pripremni mečevi koji će se 18. marta održati u Beču. Nakon toga u aprilu Nikola Stevanović boksovaće za titulu prvaka sveta, a krajem godine Drago Janjučević pokušaće pred beogradskom publikom da stigne do titule interkontinentalnog prvaka sveta.